Požarištvan je koordinator LAG-a Carska bara. Danas ste u Titelu, kojim povodom? Danas smo došli u Titel da upoznamo potencijalne partnere sa teritorije opštine Titel, sa konkursom Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, a tiče se izrade lokalnih strategija ruralnih razvoja u toku 2019. godine. Naime, ovaj konkurs predviđa da se na teritoriji Republike Srbije formiraju partnerstva lokalnih akcionih grupa na principu lider, sad je na osnovu lider principa, i gde su tačno utvrđena pravila na osnovu kojih se ta partnerstva mogu formirati. I pošto smo mi imali na teritoriji opštine Zrenjanin jednu već lokalnu akcijnu grupu Carska bara, koja je funkcionisala od 2013. godine na osnovu donacije Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, međutim, sada na osnovu ovog raspisa konkursa ministarstva to partnerstvo ne može dalje da živi tako, jer je predviđeno da partnerstvo bude sa teritorije dve lokalne samouprave koje se međusobno dodiruju, i tako smo došli u Titel, pošto je to naša susedna opština, da pokušamo sa partnerima, privrednicima, civilnim sektorom i sa teritorijom i sa lokalnom samoupravom, mesnim zajednicama i sa teritorije opštine Titel, da im predstavimo ovu mogućnost i da eventualno napravimo jedno zajedničko partnerstvo sa kojim ćemo konkurisati kod ministarstva, i nadam se da ćemo dobiti i sredstva i da ćemo napraviti jednu novu akcijnu grupu.